Predsjednik Crne Gore i Demokratske partije socijalista Milo Đukanović objelodanio je ono što su mnogi sumnjali u Crnoj Gori, da određeni krugovi bliski URI ili funkcioneri te partije pregovaraju sa njim o konkretnoj saradnji. A o tim uslovima za saradnju, prema njegovim riječima, treba da znaju oni koji treba da znaju, saopštili su danas iz Demokratskog fronta. Oni su poručili da takve činjenice ne treba da budu skrivene od javnosti, te da to posebno moraju da znaju pripadnici i glasači parlamentarne većine. Vjerujem da su svi napadi na mene zbog toga što sam bila odlučna da se otkriju sve afere bivšeg ministra Predraga Boškovića i njegovih lojalnih pomoćnika Volkova, Ljuljanaja i Drobnjaka, kazala je u intervju za IN4S ministarka odbrane Olivera Injac. Ona je istakla da je u prvih mjesec dana mandata napravila radikalne promjene i smijenila sve rukovodioce iz ministarstva i dodala da su nakon imenovanja načelnika Generalštaba vojske Crne Gore obavljene i kadrovske promjene u vojsci. Nosilac koalicione liste za budućnost Mojkovca na predstojećim opštinskim izborima Vesko Delić kazao je za srpske novine da je sasvim siguran u slobodnu izbornu volju svojih sugrađana i najavio krucijalne promjene od 5. decembra, kada ova koalicija konačno bude nosilac nove lokalne vlasti. Nemojte dozvoliti da drugi odlučuju umjesto vas. Iskoristite svoje biračko pravo, pa da nakon 5. decembra živimo u opštinama slobodnijim i ljepšim za život. Za moje sugrađane poruka ohrabrenja i da glasaju za budućnost Mojkovca, poručio je Delić. Jedna osoba je poginula, a dvije su povrijeđene u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila danas u mjestu Subadanj na putu Kolašin-Podgorica, kada je automobil novopazarskih tablica sletio sa puta u kanjon Morače. Iz uprave policije je saopšteno da je stradala državljanka Srbije, 34-godišnja SZ. Do nesreće je došlo kada je iz za sada neutvrđenih razloga vozilo sletjelo u kanjon Morače. Stambenom objektu u ulici Ilije Plamenca BB u Podgorici prijeti rušenje zbog neriješenog pitanja legalizacije. Svih 220 stanova je prodato, ali je useljenje stanara po znakom pitanja. Tim povodom stanari su se danas okupili kako bi izrazili nezadovoljstvo zbog nastale situacije i pozvali nadležne da reaguju. Ili su dovedeni na neki način u zabludu, ovo su gotovi bili objekti. Kada su kupovani stanovi, uglavnom, što znači imamo zakon o legalizaciji, imamo, pratimo svi televiziju, dovoljno smo upoznati, evo recimo premijer kaže da ima kuću koja nije legalizovana, sve u redu da se legalizuje, nose institucije, zakon o legalizaciji, ovo je u postupku legalizacije, to smo upoznati, od investitora. Niko ne traži da investitora bilo ko poštedi, najmanje mi, jer smo mi ljuti na njega. Dakle, sve što treba neka plati na bilo koji način, to postoji valjda i neke posebna plaćanja, zatezna i tako dalje, ali ovo vezano za nas, nema govora da ćemo dozvoliti da se ruši. Branit ćemo život. U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata potvrđeno 265 novih slučajeva koronavirusa, a dva pacijenta su preminula. Kako je saopšteno iz Instituta za javno zdravlje, urađena su 2173 testa. U ponedjeljak će biti umjereno do potpuno oblačno vrijeme, povremeno sa kišom, dok se na sjeveru zemlje očekuje snijeg koji će se krajem dana proširiti i na niže predjele. Vjetar umjeren južnih smjerova, tokom noći pojačan i jak sjeverni. Jutarnje temperature vazduha od minus 1 do 10, najviše dnevne od 1 do 13 stepeni. Pratite nas i na portalu adria.tv.